I mi danas, živeći ovde na Kosovu i Metohiji, služeći Bogu i crkvi njegovoj, zaista smo pozvani da ostanemo verni, onako kako su to naši preci činili, da mi služimo i ovoj svetoj obitelji, ali da isto tako ostanemo na ovim prostorima, da bi i mi u naše vreme sačuvali ono što su naši preci sačuvali i živote su svoje dali i svaki deo ove kosovsko-metohijske zemlje oni su zalili svojom krvlju, svojim suzama i svojim znojem. Da ne prezremo mi taj njihov trud, braćo i sestre, već da nastavimo njihov podvig i ono što su oni činili kako bi nas Gospod ovenčao vencem života. Jer samo ćemo tako potvrditi vernost njemu, a isto tako i vernost našim svetinjama, kojih je ovde mnogo. Prvom mestu da gradimo ljubav, ljubav prema Bogu i crkvi Božijoj, a isto tako i međusobnu ljubav, ljubav prema bližnjemu. Ove godine Vidovdan je upravo u tom znaku, jer smo se svi ovde sabrali složno da proslavimo ovaj 623. Vidovdan, a gde bi ako ne u porti manastira Gračanice.